U Nišu je održan međunarodni turnir u judu Mladost Evrope za pionire u organizaciji judo kluba Shogun. Na takmičenju je učestvovalo 340 takmičara iz 38 klubova iz zemlje i inostranstva, odnosno Bugarske, Makedonije, Rumunije i Grčke. Jagodinu je predstavljalo 26 takmičara judo kluba 13. maj koji su osvojili 15 medalja. 5 zlatnih, 5 srebrnih i 5 bronzanih. Prva mesta pripala su Anji Rajković, Đurđi Nićiforović, Anđeliji Nićiforović, Andriji Stankoviću i Vuku Markoviću. Srebrne medalje osvojili su Milica Milanović, Mihajlo Đurečić, Ilija Mihajlović, Filip Pavlović i Dimitrije Đorić, a treća mesta Iva Jovanović, Aćim Jovanović, Mihajlo Pešić, Ilija Jeremić i Petar Milanović. Ovo je jedno od jačih takmičenja koje je na početku godine ovde u centralnoj Srbiji i ono je veoma bitno za sticanje kondicije, sticanje forme naših takmičara koji se spremaju za veće takmičenja, kvalifikacije za državne prvenstva i za državno prvenstvo. Judo je veoma zahtevan sport i kod nas u Jagodini je veliko interesovanje. Mi imamo negde oko 120 članova, od toga imamo 80 takmičara koji nastupaju za naš klub. Mladi jagodinski džudisti sa ovog međunarodnog takmičenja nose izuzetno lepe impresije. Dobio sam bodove i znači mi da upoznam neke nove prijatelje i drugove. Znači mi da budem još bolje na treninzima i na sledećim takmičenjima. Podstrek da još više treniram i da se trudim što više mogu. Pre svega druženje sa drugarima, druženje ne samo iz svog kluba, već iz ostalih klubovima. Stičemo nove drugare jednostavno uspeh. Iako je ovo takmičenje pojedinim takmičarima bilo prvo u karijeri, judo klub 13. maj je u ekipi starih pionirke zauzeo prvo mesto, za što je nagrađen peharom, a u sveukupnom plasmanu zauzeo drugo mesto iza judo kluba Kinezis iz Niša, a ispred bugarskog kluba Respekt iz Sofije.